Materino, bre, jebote. Kakav je to faul, jebote. Imaš dilje prase. Bobane, Bobane, idi žučni, Bobane. Kakav Ilija, Ilija, ne znaš. Bobane, Bobane, žučni, ej. Da posjeti.
Sudija! Ostojanje, sudija! Onaj polis pripremi. Ne treba jak udarac. Onaj pripremi polis. Lako je reći. Da, da. Samo da pomozi. Lako je priče. Aj, Vinko! Idemo, Beli, ajde.
Idi napred, Filipe, napred idi. Thank you.
bravo. Ja svira je brej, tu piču. Ista bre, lopta bre, u pičku, materinu sudija, jebote bog. Aj, jebem. Veća!
vidi ovo, vidi bre o pičku, lepo, materinu, jebote, ovo. Znači, stvarno, jebo. Šta sviraš ti koju pičku materi? Jebote. Pa stvarno je. Gde ćeš, dečko, jeba. Beži napred, beži napred.
ajmo dalje, tako je. Pođi, pođi ga. Ajmo, ajmo. Leđa! Igra je! Leđa! Dobro! Ne,
Ajde,
manje točke, to na slanci čino, jaj, vaša, Bravo!
Sudija, crveni, sudija! Dešno njega bijate, dešno! Evo, vidite,
Šta je, kakav je to bezobrazluk, bre, šta radite više, bre? Pa ko je pička, ko je počeo, jebo vas, Bog vas jebo. Bezobrazluk. Kaša sudija. Sudija, koliko si dobio na ove? Pa malo, šta mi dajemo malo, šta možda mu dajemo. A ti što ne pomogneš, vidi da ga udara. Nek samo gleda. Dobre, Beli, ajmo, momci, polako, ajmo. Thank you.
Bravo, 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 b
Vidi gdje ne vidi ću. Thank you.
Thank you.
Dobro, Slavi!